Danas je 22. septembar, ja sam Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. Najmanje 32 osobe su poginule u udaru uragana Marija. Uništene su mnogobrojne zgrade, a veliki delovi Portorika su bez struje. Delovi Dominikanske republike su poplavljeni, a manja Karibska ostrva poput Dominike razorena. Najmanje 15 osoba je stradalo u Portoriku, a među njima je 8 osoba koje su se udavile u mestu Toa Haha, udaljeno 32 km od San Juana, izjavio je gradonačelnik tog mesta Bernardo Marquez. Kako prenosi Reuters, u tom mestu je od poplava spaseno više od 4000 ljudi. Uragan Marija sada je uragan treće kategorije sa udarima vetra od 205 km na sat, a očekuje se da će zbog kiše koja je uzrokovao doći i do novih poplava. A u razornom zemljotresu koji je danas pogodio Meksiko, stradale su najmanje 282 osobe. 50 se vodi kao nestalo, srušilo se 50-ak zgrada u Meksiko Cityju i drugim mestima. Najnoviji su podaci o posledicama ove prirodne katastrofe. Vraćamo se domaćim temama. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i predsednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović potpisali su danas u pokrajinskoj vladi protokol o saradnji između AP Vojvodine i Republike Srpske. Potpisivanje protokola o saradnji znači će konkretizovanje saradnje u čitavom nizu oblasti, jer smatramo da za to ima prostora i potrebe, kao i da veze naroda Republike Srpske i Vojvodine to i zahtevaju, poručio je Mirović. Tokom sastanka u pokrajinskoj vladi članovi delegacije obe vlade razmotrili su mogućnosti intenziviranja saradnje u oblasti kulture, obrazovanja, poljoprivrede, razmene znanja naučnih instituta, povezivanja univerziteta te turističkih organizacija i razmene usluga u oblasti zdravstva. Predsednik pokrajinske vlade posebno se osvrnuo na jačanje saradnje u oblasti putne infrastrukture. On je naglasio da će prioritetni projekti biti rekonstrukcija pruge Šid-Bjeljina, zatim poteza Fruškogorskog koridora od Novog Sada do Rume, zatim preko Šapca do Republike Srpske, koji predstavlja našu zajedničku potrebu i skraćene puteve privrednim i transportnim vezama između dve zemlje. Dan bez automobila, 22. septembar ove godine je u Srbiji, sem u Beogradu, obeležen i u Novom Sadu. Akcija Samo ne autom održana je pod okriljem projekta Lokalni razvoj otpora na klimatske promene, čiji nosilac je Ministarstvo zaštite životne sredine uz podršku programa Ujedinjenih nacija za razvoj. Prema podacima iz Policijske uprave Sremska Mitrovica u opštini Stara Pazova je registrovano 23.118 vozila. Ugroženost ljudi u saobraćaju je globalni svetski problem, dok biciklisti spadaju u grupu ranjivih učesnika u saobraćaju. U staropazovačkoj opštini biciklizam je veoma razvijen. Bicikl mnogo ljudi koristi kao prevozno sredstvo, ne samo po naseljenim mestima, već i između, a biciklističkim stazama od ukupno 9 naselja povezana su samo Stara i Nova Pazova i Stari Banovci i Belegiš. Prema rečima zamenika predsednika Saveta za bezbednost saobraćaja Đorđa Vranješa, naredne godine je u planu izgradnje biciklističke staze od Starih Banovaca prema Vojki i produženje postojeće između Banovaca i Belegiša. Imajući u vidu sve manji broj dece koja se rađaju, pokrajinska vlada preduzima bitne korake ka poboljšanju nataliteta i boljem usklađivanju roditeljstva i rada. I opština Stara Pazova obezbeđuje uslove za razvoj vaspitanja i obrazovanja dece kroz brigu o stanju vaspitnih i obrazovnih objekata. Jedan takav u Starim Banovcima biće kompletno adaptiran. Zgrada u kojoj borave mališani i vaspitači vrtića u Starim Banovcima stara je više decenija, a problemi sa kojima se susreću i deca i zaposleni odnose se pre svega na nefunkcionalnost objekta u kojem provode veći deo dana. Zahvaljujući sredstvima pokrajinske i lokalne vlasti, obezbeđeno je preko 4 miliona dinara za kompletnu adaptaciju ovog objekta. Projektom su predviđeni sledeći radovi: zamena zidnih i podnih pločica, zamena prozora i stolarije, zamena sanitarija i mokrih čvorova i krečenje i uređenje interijera. Prema projektnoj dokumentaciji, radovi bi mogli da počnu u oktobru mesecu, a završetak istih očekuje se do kraja godine. Umetničko udruženje Nova Pazova u okviru obeležavanja Dana doseljenika organizuje treću umetničku koloniju pod nazivom I ja volim Novu Pazovu. Kolonija je zakazana za sutra i traje od 9 do 21 sat u velikoj sali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Kolonija koja se organizuje pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova okupila je učesnike iz Srema, ali i iz Beograda, Zemuna i Resnika. A u Vrbasu se od danas do nedelje održava Panonski vaša, najveća folklorna manifestacija u Vojvodini. Manifestacija se sastoji iz više programskih aktivnosti. Deveti festival dečijih izvornih ansambala osnovan je kao odgovor na sve veću brojnost i kvalitetan rad dečijih grupa u Vojvodini opredeljeni za ovaj vid stvaralaštva. Nakon prethodnih selekcija na opštinskim i 7 zonskih smotri, selektorski tim odabrao je 29 solista i grupa za ovaj festival koji se održava danas, a iz opštine Stara Pazova učestvuje srednja dečija grupa Skuda Janku Čmer
Melek i Stare Pazove sa običajima dečija svadba. 39. festival folklornih tradicija Vojvodine centralni je događaj cele manifestacije osnovanje sa idejom i osnovnim zadatkom da očuva i afirmiše etnološke, etnomuzikološke i scenske i likovne vrednosti narodne tradicije na prostoru Vojvodine. U subotu će između ostalih nastupiti i predstavnici Staropazovačke opštine, solista Ana Horvat i Teodora Aleksandrovski i ženska pevačka grupa Društva Čvenlik iz Stare Pazove, ženska pevačka grupa Sremice i muška pevačka grupa Perućićani iz Vojke i duet Gustavskog kuda Branko Radičević iz Nove Pazove. U okviru Panonskog vašara organizuje se izložba Stari zanata, domaće radinosti i etnokuhinje. U šestom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca sutra će u Novim Banovcima igrati sa ekipom Cementa iz Beočina. Radnički iz Nove Pazove će biti gost Bratstva 1946 u Prigrevici, a Dunav će u nedelju u Starim Banovcima dočekati Mladost iz Bačkog Jarka. U šestom kolu Vojvođanske lige grupa Jug. Jedinstvo će se u Staroj Pazovi sutra sastati sa borcem iz Novog Sada. Podunavac će u nedelju u Belegišu biti domaćin LSK iz Lađerka, a Sremac iz Vojke će igrati u gostima sa Kupinovom. Jadran će u Golubincima u šestom kolu Sremske lige u nedelju dočekati Železničar iz Inđije, a sve utakmice počinju u 16 časova. Posle tri godine rukometašice Mladosti iz Nove Pazove ponovo će igrati Superligu Srbije. Sutra u prvom kolu u Novoj Pazovi gostovaće ekipa Jagodine. Utakmica će se igrati u hali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava i počinje u 20 sati. Za vikend nas očekuje malo toplije vreme, ali u nedelju ponovo kiše. Formacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijatno.